U nastavku akcije Ares, koja je sprovedena u saradnji sa nadležnim tužilaštvom, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu zaplenili su pištolj, dve lovačke puške, bombu i 244 komada municije. Po nalogu nadležnog tužilaštva protiv 25-godišnjeg mladića u čijem je stanu prilikom pretresa oružje pronađeno, podeta je krivična prijava u redovnom postupku zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i stavljanje u promet oružja i eksplozivnih materijala.